بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه والسراج منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala. Njega slavimo, njega veličamo, njemu se pokoravamo. Od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, nema tog ko će ga u zabludu odvest. Koga on dželle še'nuhu pravedno u zabludu ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputit. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda alaihi salatu wa salam. A najgore stvari pod insu novotarije, stvari koje nisu utemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, onda su nepravedno pripisane Allahu subhanahu i poslaniku njegovu. Pa kad tahaddathna, govorili smo u prošlom dersu o pitanju vezanom li tevassul, koji je način sa kojim se čovjek i rob može obraćati Allahu subhanahu wa ta'ala kao vid posredništva, a koji je to koji je zabranjen. Rob ima mogućnost da se obraća Allahu subhanahu wa ta'ala, i istakli smo atavassul al-mashru wa tavassul ghayru al-mashru, na koji način i putem čega rob ima pravo da se približi stvoritelju subhanahu wa ta'ala kako bi njegova dova bila prije ukabuljena, a koji je to način koji je zabranjen. Fama huwa al-mashru, šta je to što je dozvoljeno putem čega se rob ima pravo približiti stvoritelju subhana putem dove? Ali je kod neko koji bio dersu da nam ti kako smo sa čim rob ima pravo da se znači približava stvoritelju dovi, dove se tevassul. Istakli smo znači da neko ako bi rekao u dovi Allahuma inni Allahu ja te molim bi haqi fulanin, za pravom tog roba, imam to dozvoljeno tako da se obraćam? Jeste li ne? Kako? Ima neko suprotno mišljenje? Možete li pojasniti to sad ovom tog i to? Mi Muhammed s.a.v. dok je bio živ, rekli smo da su ashabi ridvanullahi ta'ala alaihim obraćali se Allahu subhanahu wa ta'ala putem Muhammeda alaihi sallatu wassalam. Kako to? Dovom poslanika alaihi sallatu wassalam. Tražimo od živog roba, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli dovu putem nekoga. To je bila praksa da su u vrijeme Muhammeda alaihi sallatu wassalam, znači tražili od poslanika alaihi sallatu wassalam da se obraća Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači takav način je dozvoljen, da od živoga tražimo da moli Allaha subhana, ali ne smijemo se zaklinjati nekim, tako mi te, tog i to gospodaru kabulim. Rekli smo da to nije dozvoljeno, zbog čega? To je to vid zakletve, da nema niko pravo zaklinjati se nekim da bi se obraćao Allahu subhana. Ali putem dove, ono što je Ibn Abbas radi Allahu
تعلم بلان سنة رسول من محمد عليه الصلاة والسلام كانوا يتوسلون إلى الله بنبيك رسول سبوتهم بصانيك عليه الصلاة والسلام الله أبرتشل تويس بوتهم دوه محمد عليه الصلاة والسلام a nakon njegove smrti putem Amidže isto tako da se obraćali Allahu subhanahu wa ta'ala putem njegove dove, znači tražiti od njega da moli Allaha subhanahu wa ta'ala. A nije nam dozvoljeno u dovi da nekoga od stvorenja stavimo kao znači zakletvu kojom će se obratiti Allahu nakon smrti Muhammeda alejhi vesselam. Rekli smo da je praksa zalutali sekti da se obraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala sa stvorenjem صلّي عليه السلام سبيشم صلّي عليه السلام قالوا بحق فلان بحق نبي والله زين مجال تراجع وسبدارو بود تقوتي حق توقع صلّي كا تراجع أبرش يسأ الله سبحانه نتاقم ناتي نبرش إن نية دوس بدر تجبسل غير المشروع لأنكوا غاستورين أو دوي استبل عمو إزمجو وسبدارا إي دوي نعم وقفنا زاستالي سموك ودريتش المؤلف رحمة الله عليه قوله وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة فلا يزاد في ذلك العدد ولا ينقص منه وكذلك أفعالهم فيما علم منهم أن يفعلوه وزناجين الله سبحانه وتعالى يزنعه broj onih koji će i zna uvijek broj onih koji će ući u džennet i onih koji će ući u vatru i ne, taj broj se ne povećava niti smanjuje isto tako je znao njihova djela subhanahu wa ta'ala koja će oni činiti prije nego što su ih učinili kaže Đelešenu u objavi inna allaha bi kulli še'in alim suratul anfal 75. ajet inna allaha bi kulli še'in alim zaista Allah subhanahu wa ta'ala وسلم بابيشتن وكان الله بكل شيء عليما في سورة الأحزاب تدست آية قال جل شأنه وكان الله بكل شيء عليما زيست الله سبحانه وتعالى وسلم بابيشتن التي زناه يبرينه وستوري ستورينه نيغو وزنانه نشتني اسكريبانه فالله تعالى موصوف بأنه بكل شيء عليم أزلا وأبدا تقول الله سبحانه وتعالى أوبي سنتيم لزنا لنيغو وزنانه سبب بهواتنا لم يتقدم علمه بالأشياء جهالة إذا نيغو مزنان ينية فريد هدلو نيكاك ونزنان وما كان ربك نسيا قال جل شأنه بسورة مريم 64 آيات وما كان ربك نسيا أتوي غسبودار نية ودوني كوي زبور أبدا وعن علي عن علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال كنا في جنازة في بخي غرقد فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقعد وقعدنا حوله ثم قال ما منكم من أحد ما من نفس منفوسة إلا قد كتب الله مكانها من الجنة والنار وإلا قد كتبت شقية أو سعيدة قال فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلا نمكث على كتابنا وندعو الأمل فقال من كان من أهل السعادة فسيصير إلى العمل أهل السعادة ومن كان من أهل الشقاوة فسيصير إلى عمل أهل الشقاوة ثم قال إعملوا فكل ميسر لما خلق له أما أهل السعادة فييسرون لعمل أهل السعادة وأما أهل الشقاوة فييسرون لعمل أهل الشقاوة ثم قرأ صلى الله عليه وسلم فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للأسرى قد علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنه الله جل وعلا نيم داركه كنا في جنازة بالاسم نجنازي في بقي غرقد مزار غرقد بقيئة فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فنم يدرسه فصلانك صلى الله عليه وسلم فيسيه فقري ناس أمي فقري نيم زاتيم يركا صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد ما من نفس منفوسة إلا قد كتب الله مكانها من الجنة والنار نيما نيدنو قدباس قوية ستورا أدنية
propisano njegovo mjesto u džennetu ili vatri. Wa illa kad kutibat saqiyatan aw sa'ida, ili je upisan od onih koji su nesretni ili sretni. Fa qala rajulun, pa je rekao čovjek, ja rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem, o Allahov poslanice, afala namkutu ala kitabina, pa hoćemo li ostati nedavul amel, da se oslonimo na to što je propisano u knjizi i napustimo djela. Pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem, man kana min ahli sa'ada fa sayasiru ila amali ahli sa'ada, ko bude upisan od onih koji će biti sretni, pa on će raditi djela onih sretni. Wa man kana min ahli shaqawa, ako bude od onih nesretni, fa sayasiru ila amali ahli shaqawa, on će raditi djela onih nesretni. Thumma qal, onda rekao sallallahu alejhi ve sellem, i'malu vi radite, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, a svakome je olakšano da radi ono sa čim je stvoren. Znači, ako bude od onih koji su sretni, radit će dobra djela, a oni nesretni, on će raditi djela onih nesretnih. I zato kaže, فَكُلُّ الْمُيَسَّرٌ لِمَا خُلِقَ لَهُ, a svakom će biti olakšano da čini ono za što je stvoren. أَمَّا أَهْلُ السَّعَادَةِ, a što se tiče onih koji su sretni, فَيُيَسِّرُونَ لِأَمَلِ أَهْلِ السَّعَادَةِ, pa će im biti olakšano da čine djela onih sretni. Wa amma ahlu shaqava, a što se tiče sljedbenika oni nesretni, fayuyassiruna li amali ahli shaqava, bit će im olakšano da čine djela onih nesretni. Zatim je proučio sallallahu alejhi ve sellem ajete iz objave, fa amma man a'ta wa taqa, onaj koji udjelio i boji se gospodara svoga, wa saddaqa bil husna, na najljepši način, fasanuyassiruhu lil yusra, Allah će mu subhanahu wa ta'ala to olakšati. Wa amma man bakhila wastagna wa kadzaba bil husna, a onaj ko se uz oholi bude škrt nakon što mu dželle šanu dadne, Allah će mu subhanahu wa ta'ala učiniti da bude od onih koji su od nesretni, pa će mu to biti fasayassiruhu lil usra, znači bit će mu teško da čini djela oni koji su dobri. Kharajahu fi sahihayni, ovaj hadis navodi kao dokaz, znači da oni robovi koji su od stanovnika dženneta, da im je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao djela koja su uzrokom da čovjek bude uveden u džennet. Tako da oni koji vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala i koji su u knjizi upisani od sretni, oni će raditi djela koja im vode ka džennetu. A oni koji su upisani od nesretni, oni će činiti djela koja će im voditi ka جهنم وليد بالله اذن الله واياكم منها وصلى الله سبحانه سطوا باتري لو يدو كاز نجي دا بروي ستانونيكا جنة نجي بيتي وشان اسمانيا اي ساقو ستانونيكا باتري تاقو دانا يكو يوبسان سرتني يدو بوشني اون چه چيني تي ديالا كوية چه تبيتي وزرقون دا الله سبحانه وتعالى سباسي باتري اون ايكو نسرتني اون چه چيني تي ديالا كوية چه بيتي وزرقون ووزيني وواترو كاكو شمو ويدت ان شاء الله تعالى وبويمانيو قدر ومشتو دولازيو vidjet ćemo detalje vezane kako treba ispravno vjerovati u Allahovu odredbu i kader i kako je ahli sunna wal jamaa, kako su prvi sljedbenici se ponijeli spram kadera i kako su poimali vjerovanje u Allahovu odredbu. Qawluhu wa kullun muyassarun lima khuliqa lahu wal a'malu bil khawatim was sa'idu man sa'ida bi qada'i Allah was shaqiyyu man shakiya bi qada'i Allah. Riječi وَقُلُّنْ مُيَسَّرٌ لِمَا خُلِقَ لَهُ, i svakome je olakšano da čini ono za što je stvoren. وَالْأَعْمَالُ بِالْخَوَاتِيمِ, a djela se vrednuju prema njihovom završetku. وَالسَّعِيدُ مَنْ سَعِدْ بِقَدَاءِ اللَّهِ, pa sretan je onaj koji je u odredbi upisan od sretnih. وَالشَّقِيُّ, a nesretan je onaj koji je u odredbi upisan od nesretnih. تقدم حديث علي رضي الله تعالى عنه وقوله صلى الله عليه وسلم فيه اعملوا فكل ميسر لما خلق له, وعن زهير عن أبي الزبير رضي الله تعالى عنه عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال جاء سراقة ابن مالك ابن جؤسم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بين لنا ديننا كأننا خلقنا الآن, فيما العمل اليوم, أفيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير أم فيما يستقبل؟ قال لا بل فيما جفت به الأقلام وجرت به المقادير. قال ففيما العمل؟ قال زهير. ثم تكلم أبو الزبير بشيء لم أفهمه
فسألت ما قال فقال اعملوا فكل ميسر. رواه مسلم. حديث علي رضي الله تعالى عنه prethodni pojašnjava nam to da oni koji su sretni da će činiti djela od sretnih, a oni nesretni čini će djela od nesretnih. Navodi drugi dokaz koji isto tako prenosi od Jabira ibn Abdullah radi Allahu ta'ala anhuma da je došao Suraqat ibn Malik od poslanika sallallahu alaihi ve sellem pa mu rekao pojasni nam našu vjeru kao da smo sad stvoreni, pa zbog čega naša današnja djela koja činimo, da li zbog onoga što je upisano u odredbi ili ono što mi još ne znamo, kaže nego ono što je upisano u odredbi i kako su pera zapisala, pa je upitao a zašto onda djela. Kale Zuhairun thumma takallam, onda je progovorio Ebu Zubair sa nečim nisam ga čuo, pa sam pitao šta je to. Rekao Ebu Zubair u tom, rekao je i'malu fa kullun muyassarun, rekao je radite a svakome je olakšano ono za šta je stvoren. وعن سهل بن سعد السائدي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، فإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. خرجاه في الصحيحين. وزاد البخاري وإنما الأعمال بالخواتيم. Prethodno rečeno da se čovjekova djela vrednuju prema njihovom završetku. Zato u ovoj predaji od Sehla ibn Sada, Allah zadovoljan s njim, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao u hadisu inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli jannah, da će čovjek činiti djela koja su od djela stanovnika dženeta kako to ljudi poznaju. Wa huwa min ahli an-nar, a on će biti od stanovnika vatre, veliyadu billah. Wa inna ar-rajul, i da će čovjek raditi djela od stanovnika vatre kako ljudi vide kod njeg, وهو من أهل الجنة, a on će biti od stanovnika dženeta. A Buhari dodaje u predaji وإنما الأعمال بالخواتيم, a zaista su djela prema završetku. Ovaj hadis potvrđuje odredbu Allaha subhanahu wa ta'ala da onaj rob koji je upisan od sretnih, pa makar i radio neka djela koje ćemo vidjeti kod njega da su djela koja vode u vatru, da bi na kraju bio od stanovnika dženeta. Znači Allahova odredba bude ispoštovana i da bude onako kako mu je propisano, znači da će biti oni koji će činiti djela koja su stanovnika vatre, pa će onda okončati svoj život sa dobrim djelima i ostaviti ta ružna. I zato Al-Bukhari kad dodaje innamal a'malu bil khawatim, djela su, konac njihovih djela jeste prema njihovom završetku. A isto tako bit će oni koji će činiti djela koja su stanovnika dženneta, da bi na kraju sabahatul kadar, odredba je upisana da bude od nesretnih, pa će ta djela ostaviti velijadu billah i okončati svoj život na pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala i tako biti od nesretnih. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala u dovi od sunneta, da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala husnul khatima, da nam Allah subhanahu wa ta'ala dadne lijep završetak, da nam konac naših djela bude khair, jer upravo uspjeh je kad čovjek na koncu bude od onih koji je predan i pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i na čistom dinu umre. وفي الصحيحين أيضا عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما ثم يكون علقة مثل ذلك, ثم يكون مضغة مثل ذلك, ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات يكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. وعبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه الله عز وجل عنه ده الله بصانك صلى الله عليه وسلم ركعوا ده سيدنا أول ناس وطروا بمايك بده نقو أوت تترد سيدانا نحن رودي زاتين ثم يكون علاقة عند بده أغرشكم تترد سيدانا عند بده كما دم ميسا تلقو ثم يرسل له ملك عند بده بوصلات ملك كوي غرده ندوشم ويؤمر يبدأ منارجنا ده فيشة تتري سواري أتو يرزقه وأجله njegovu nafaku koja će ga pratiti i njegov eđel, a to je smrt, u amelu i njegova djela, vašakijun am sajid, da li će biti od sretnih ili nesretnih. Znači da se ovo je kadar, Allahova odredba, da robovi koji su stanovnika, robovi koji su upisani od sretnih, da još u utrobi majke, znači dolazi melek kad donese dušu, da se tad zna za takvog roba
znači da li će biti od sretnijih, od nesretnijih, šta mu je, kada mu je smrt, niko ne može ni ubrzati ni ukasniti, šta su njegova djela. I znači svaki čovjek, ne znamo šta nam je to upisano, ali je činjenica da oni od koji su upisani od hajirli robova, da na ovom svijetu vidimo njihova djela koja posjećaju da su stanovnika dženneta. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل جنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل جنة فيدخلها. والأحاديث في هذا الباب كثيرة وكذلك الآثار عن السلف. Ovaj hadis nastavlja, فَوَلَّذِي لَا إِلَهَ غَيْرُهُ, tako mi onoga u čijoj duši, tako mi onoga الَّذِي لَا إِلَهَ غَيْرُهُ, nema drugog Boga osim njega, zaista će neko od vas ili jedan od vas raditi djela od stanovnika dženneta, tako da neće biti između njega i između dženneta osim jedan dhira, kao što je između podlaktice. Znači da će čovjek gotovo biti djelima da uđe u džennet, فَيَسْبِكُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ, a onda će ga pretići knjiga, fa ja'malu bi ahli nar, pa će raditi ono što je od stanovnika vatre i biti uveden u vatru, veli adbila. Fa inna ahadakum, a jedan od vas će raditi djela od stanovnika vatre, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, tako da između njega i vatre neće biti osim jedna podlaktica, a onda će biti pretići ga odredba, pa će raditi djela od stanovnika dženneta i biti uveden u džennet. Kaže, mnogo je hadisa koji govore na ovu temu i predaja koje se prenosi od selefu saliha رضوان الله عليهم. قال أبو عمر ابن عبد البر في التمهيد: قد أكثر الناس من تخريج الآثار في هذا الباب وأكثر المتكلمون من الكلام فيه, وأهل السنة مجتمعون على الإيمان بهذه الآثار واعتقادها وترك المجادلة فيها, وبالله الإسمة والتوفيق. Mnogo je predaja koje su prenesene na ovu temu, znači o Allahovoj odredbi stanovnika dženneta, stanovnika vatre i kako je to određeno. Ahlul al-kalam, kaže da su puno raspravljali o tome al-mutakellimun, oni koji smo spominjali prvim dersovima u čitanju ove knjige, koje je ahlu sunna zemmahum, njihov menheđ kritikovala, jer su razum svoj stavljali iznad poimanja Allahove objave i riječi Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, i na takav način se udaljili od prvih generacija koje su sebi za din uzimale izvora Kur'an i Sunnet i nisu se udaljavali od toga. Zato kaže i po ovom pitanju Ahlul Kelam kad tahaddesu, govorili su opširno, dok je osobina i svojstvo Ahlul Sunneta da po ovom pitanju prihvataju predaje i vjeruju u to, i Allahu Subhanahu wa ta'ala je takva odredba i njemu to pripada. Kavluhu, wa aslul qadari sirru Allahi ta'ala fi khalqihi, لم يتري عليه ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل, والتعمق والنظر في ذلك ذريئة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان, فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة, فإن الله تعالى توى علم القدر عن أنامه ونحاهم عن مرامه, كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. سورة الأنبياء 23 آية: فمن سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب, ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين. تكست إمام التهاوي رحمة الله عليه قد قال استتقوا وزن القدر وأصل القدر دا يتم القدر سر الله تعالى تاين الله سبحانه وتعالى ونيغو يمسورين ما نمرزق دقوتي نتي بلسكي ملك niti poslati poslanik alejhi salatu vesselam, wa ta'ammuk wa an-nazar fi dalik, i pretjerivanje po pitanju toga jeste put i pravac oni koji čine ono što nije ispravno, put oni koji su zalutali nepravdu prema sebi učinili. Bal hadara kull al-hadar, i zato neka se pripaze svako da svojim pogledima i razmišljanjem ili vesvesom, znači ne budu od onih koji će tragati za mudrošću i hikmetom u Allahovoj odredbi. Jer kaže jalla še'nuhu: fa inna Allahe ta'ala tawa ilma al-qadari an anamihi, Allah subhanahu ta'ala sakrio je poruku kadara svojim stvorenjima, wa nahahum an maramihi, i ne dozvoljava da se u tome polemiše, kema kala ta'ala fi kitabih, jer kaže jalla še'nuhu: la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, Allah subhanahu ta'ala neće biti
pitan za ono što čini, a oni će biti pitani, to je stvorenja. فمن سأل لما فعل فقبي ركعوا زشت الله سبحانه وتقوى ودريديو لا يدني وجو جنة لابدو سرتني أدرقي ونسرتني تقوى أدبيا سود الله وكنيجة سبحانه وتعالى أونا يكو أدبيا برسود أبيابي تقوى ونبيرنيك شرح تماتين يسبومينو تو أصل القدر سر الله في خلقه وهو كونه أوجد وأفنى وأفقر وأغنى وأمات وأحيا وأدل وهدى. قال علي رضي الله تعالى عنه القدر سر الله فلا تكشفه. داي براو تملو الله هو يولد بكستورينا داي الله سبحانه وتعالى تاي كوي استوارا يونشتاوا داي اون تاي كوي چيني نكوغا سيروما شنيمي بغتيم اون تاي كوي يسمرشو يداي يشيوت اون تاي كوي يستولى نكوغا وزابلودي ادرغو قبوشوية. كاشي علي رضي الله تعالى عنه دا قدر سر الله الله هو تاينا والله هو يدرد به إذا يني أذكرني كما والنزاع بين الناس في مسألة القدر مشهور والذي عليه أهل السنة والجماعة أن كل شيء بقضاء الله وقدره وأن الله تعالى خالق أفعال العباد. قال تعالى إن كل شيء خلقناه بقدر سورة القمر تتدسد بيت آية. وقال تعالى وخلق كل شيء فقدره تقديرا سورة الفرقان درقي آية. وأن الله تعالى يريد الكفر من الكافر ويشاؤه ولا يرضاه ولا يحبه فيشاؤه كونا ولا يرضاه دينا. رأس براو وقدر يبوزناتا تقو دا يستار أهل السنة والجماعة دا يسوى الله وم أدرد بهم يدرجينهم i da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji stvara djela robova svojih, kako kaže Đelešenu objavi inna kulle še'in halaknahu bi qadar, sve smo stvorili odredbom. Wa kala ta'ala wa halaka kulle še'in, Allah je sve stvorio, onda im odredbu odredio. Wa anna Allah ta'ala yuridu l-kufra min al-kafir wa yasha'uhu. I da Allah subhanahu wa ta'ala, ove riječi moramo razumijeti, kad kaže da Allah subhanahu wa ta'ala u odredbi je htio da neko ne vjeruje, to jest kafir, wala yardahu wala yuhibbuhu, a nije zadovoljan s time niti voli to od svoga roba da bude od nevjernika. Fa yashauhu kaunan, tako da svojom odredbom je to htio, ali nije zadovoljan u pitanju dina da to bude izbor njegova roba. Wa khalafa fi dhalika al-qadariyyah wal-mu'tazila wa za'amu anna Allah sha'a al-iman min al-kafir ولكن الكافر شاء الكفر فروا الى هذا او تمسوا القدريه والمعتزله اما يسفرت مثلني اهل السنه znaczy اهل السنه بويما i to je ispravno vjerovanje da Allah htio da nevjernik izabere kufr nije ga prisilio niti želio od njega to i nije zadovoljan što je izabrao kufr ali to je Allahovoj odredbi da kafir je izabrao nije kafir samostalno znači bez mimo Allahove volje mogao išta učiniti da čak i djela kufra jesu odredbi takdiran أزليا وكونا الله هو مورد وني وبيسانا значи да ће невјерник избрати куфр за разлику од мутазила и القدريه који кажу да الله سبحانه وتعالى нема ништа са избором кафира и да он сам тај који ствара та дела куфра и да он избрао мимо Аллахове воље да الله ништа није постигао да то је неисправно јер ништа се не догађа мимо Аллахове воље зато каже заму ان الله شاء الايمان من الكافر тако мисле да الله хтио vjerovanje od nevjernika walakin il kafir šaja kufr al nevjernik je htio kufr pas farru ila hada li alla yakulu šaja kufra min al kafir to su rekli da ne bi rekli da je Allah htio kufr od nevjernika. Vidjet ćemo dokaze koji pobijaju ovo mišljenje. Wa adzabahu alaihi fa innahum harabu min šeji'in fa vakavu fima huva šarrun minhum fa innahu jelzamu anna mašijat al kafir galabat mašijat Allahi ta'ala. Na takav način oni su htjeli da ne kažu da Allah htio kufr od nevjernika da bi onda ispalo da je nevjernik taj koji je sa svojom htjenjem nadvladao Allahovo htjenje. Fa inna Allahe ta'ala kad sa'al imana minhu ala qavlihim wal kafiru sa'al kufra fa vaka'at mašijetul kafir duna mašijet Allahi ta'ala. Tako da oni kažu da je samostalno nevjernik izabao kufr i da nema ništa u Allahovoj odredbi po pitanju toga. وهذا من أقبح الاعتقاد وهو قول لا دليل عليه بل هو مخالف للدليل ali to nema dokaza jer ćemo vidjeti da dokaz suprotno tome dokazuje. وأما الأدلة من الكتاب والسنة فقد قال تعالى dokazi koji potvrđuju da je Allah htio
znači ne da je volio nego da je htio da nevjernik izabere kufr Allahove riječi u objavi ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين سورة السجدة 13 آية وقال تعالى ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا فأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين سورة يونس 39 آية وقال تعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين سورة التكوير لازدويت آية وقال تعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما وقال تعالى من يشاء الله يدلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم وقال تعالى فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يدله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء سورة الأنعام 125 آية دوكازي كوي بوتفرجيو da i izbor nevjernika za kufrom jeste Allahovim htjenjem, a ne njegovom željom i ljubavom za tim. Kaže dželle šanuhu objavi, وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا A da mi hoćemo dali bi svakoj osobi uputu, وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي Ali je istinit govor od mene, stvoritelja Subhana, لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمْ Mi ćemo napuniti jahennem od džina i od ljudi zajedno. وَقَالَ تَعَالَى ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا هذا توي غسبولار يهتيو سفي بنا زمني بيروالي أفأنت تكره الناس فزار سيشتي برسلاوة لودة دبودو بيرنيتي وقال تعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين في نمجة تهتيتي هذا توني يهتيو غسبولار هذا توني شاء غسبولار سبحانه وتعالى وقال تعالى وما تشاءون إلا أن يشاء الله في نمجة تجلتي نشتو osim ono što Allah želi inna Allahe kane aliman hakima zaista Allah subhanahu wa ta'ala taj koji zna sve i koji je mudar subhanahu men ješa illahu yudlilhu wa men ješa jeđalhu ala sirati mustaqim koga hoće Allah subhanahu wa ta'ala ostavi u zabludi a koga hoće uputi na pravi put wa kala ta'ala fa men yuridillahu an jahdiyahu wa koga Allah subhanahu wa ta'ala hoće da uputi jašrah sadrahu lil islam njegova prsa otvori islamu ومن يريد أن يدله وكوغا هوتي الأستاذ يزاب لدي يجعل صدره ضيقا وشن يقوى برسة يسلم حرجا كأنما يصعد في السماء قاودة سيوس بني كانبو ومنشأة الضلال من تسوية بين المشيئة والإرادة وزر قلوتان أو بسكتي القدرية والمعتزلة وبيتاني الله ويدرد بي كفر نبير ميكا يستا يزيدنا شاواني الله ويجلي سالله بمهتينم وبين المح بين المحبة والرضا znači Allahovo htjenje jedno Allahova ljubav za nečim i volja za tim je nešto drugo فسوى بينهما الجبرية والقدرية ثم اختلفوا فقالت الجبرية الكون كله بقدائه وقدره فيكون محبوبا مرديا الجبرية oni koji kazu da je čovjek prisiljen na nešto znači da čovjek nema pravo izbora da li da vjeruje ili da ne vjeruje zovu al-jabrija I oni kažu sve ono što čovjek čini, što radi, je sa Allahovom odredbom, a neminovno da je u Allahovoj odredbi što Allah odredio, da bude Allah da voli to što je odredio. Džibrije, oni kažu da je nevjernik što je izabrao, da Allah voli to što je izabrao kufru. La Allah ne voli, vola jelda li ibadi ili kufru. Allah subhanahu wa ta'ala, znači nije zadovoljan da njegovi robovi, ali nije prisilio, kao što Džibrije kažu, da je rob prisiljen, međbor, da nevjernik vjernik da ne ima drugog izbora nego da mora da bude tako ne naprotiv Allah je dao pravo izbora robu da izabere pravi ili krivi put ali to je Allahovim htjenjem i voljom i Allah voli roba koji izabrao iman a mrzi i ne voli roba koji ali to isto tako Allahova odredba kako ćemo vidjeti dalje i hikmetullahi hatta je tehakak adluhu subhana da se Allahova pravda ispune i da se ispune njegova svojstva jer u stvaranju zla Allah da je stvorio da nema zla, da bi bilo sve dobro, da ne bi bilo smisla ni džennet ni džehennem. Kako ćemo vidjeti kasnije. I zato ne treba duboko raspravljati i ići u krajnosti zašto je Allah subhanahu wa ta'ala ikako stvorio zlo na zemlji. I da postoji. Jer da je sve dobro, onda ne bi bio dunija. Hadi hikma. Allahov hikmet da je ostavio dobro i zlo, a da se sami robovi opredjeljuju, jedni prihvataju Allahovim voljom pravi put i da Allah upućuje, moramo to znači prihvatiti za razliku od Al-Jabrija koji kažu da je čovjek prisiljen na nešto i kažu da je Allah zadovoljan tim što je neko prihvatio kufru a to je neispravno وقالت القدرية ليست المعاصي محبوبة لله ولا مرضية له
فليست المقدرة ولا مقدية، فهي خارجة عن مشيئته وخلقه. القدرية قالوا da Allah subhanahu wa ta'ala ne voli nepokornost i nije zadovoljan s tim i zbog toga to nema ništa sa Allahovim htjenjem. A ponovo lutanje. Znači jer prvo ispravno, Allah ne voli kufr i nije zadovoljan s tim, ali da je nevjernik izabrao kufr mimo Allahova htjenja, da Allah nema ništa s tim, da je naprotiv. I tu je Allah subhanahu wa ta'ala htio da on izabere kufr. Wa kad delle, ali ne da želi da voli. Wa kad delle ala فرق بين المشيئة والمحبة الكتاب والسنة والفطرة الصحيحة. أما نصوص المشيئة والإرادة من الكتاب فقد تقدم ذكر بعضها، وأما نصوص المحبة والرضا فقال تعالى والله لا يحب الفساد ولا يرضى لعباده الكفر، وقال تعالى عقب ما نهى عنه من الشرك والظلم والفواحش قال كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها، سورة الإسراء 38 آية. Navodi razliku između htijenja opšteg stvoritelja subhanahu wa ta'ala i onoga što Allah voli, pa kaže, navodi dokaze koji govore da Allah nije zadovoljan da neko izabere krivi put. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah ne voli fasad. Wala yarda li ibadihi al-kufr, nije zadovoljan da njegovi robovi izaberu kufr. Wa qala ta'ala, kad je spomenuo ružna djela, kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan, sve je to nevaljalo i ružno od bluda i sličnoga i kod gospodara tvoga je to prezreno. Znači Allah ne voli ono što je nevaljalo. Wa fi sahih an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha kariha lakum thalathan qila wa qal wa kathrat as-su'ali wa ida'at al-mali. Rekao alayhi salatu wa salam zaista Allah subhanahu inna Allaha kariha lakum, Allah zaista Allah subhanahu wa ta'ala prezire troje kod vas. Qila wa qal, rekla kazala, da prenosimo govor koji nismo sigurni, što nećemo, znači koliko je ljudi koji se time sru, wa kathratu su'al, i da previše pitamo nego što treba, zapitkujemo ne da bi saznali nego da bi zapitkivali, trošili vrijeme, wa ida'at al-mal, i trošenje imetka u ono što nije korisno. Wa fil musnad inna Allaha yuhibbu an yu'khadha bi ruhasihi kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu, zaista Allah subhanahu ta'ala voli da uzmete od njegovih olakšica, od ruhas, od onoga što Allah subhanahu ta'ala, a prezire da uzmete od griješenja. Ovaj dokaz dokazuje da Allah voli ono što je dozvolio, ono što je ružno zabranio, da ne voli to subhanahu. Wa kana min du'ahi sallallahu alaihi wa sallam, i od ove Muhammed alaihi sallatu wa sallam, koja govori na tu temu, Allahumma inni a'udu bi ridaka min sahatik, wa a'udu bi mu'afatik min uqubatik, wa a'udu bika mink. Dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma inni a'udu bi ridaka min sahatik, o Allahu, ja tražim utočište sa onim sa čim si zadovoljan, da me sačuvaš od onoga sa čim nisi zadovoljan, i tražim da me zaštitiš od svoje kazne, i a'udu, i tražim zaštitu s tobom od tebe. Pojašnjenje ove dove, kako ćemo vidjeti, فتأمل ذكر استعادته بصفة الرضا من صفة السخط وبفعل المعافاة من فعل العقوبة، فالأول للصفة والثاني لأثرها المرتب عليها، ثم ربط ذلك كله بذاته سبحانه وأن ذلك كله راجع إليه وحده لا إله غيره، فما أعوذ منه واقع بمشيئتك وإرادتك، وما أعوذ به من رداك ومعافاتك هو بمشيئتك وإرادتك، وإن شئت أن ترضى عن عبدك وتعافيه، وإن شئت أن تغضب عليه وتعاقبه، فإعادتي مما أكره ومنعه أن يحل بي هو بمشيئتك أيضا، فالمحبوب والمكروه كله بقضائك ومشيئتك، فإياذي بك منك، فإياذي بحولك وقوتك ورحمتك مما يكون بحولك وقوتك وعدلك وحكمتك، فلا أستعيذ بغيرك من غيرك، ولا أستعيذ بك من شيء صادر عن غير مشيئتك، بل هو منك، فلا يعلم ما في هذه الكلمات من التوحيد والمعارف والعبودية إلا الراسخون في العلم، وبالله التوفيق ومعرفته ومعرفة عبوديته. Ovdje pojašnjava tekst dove poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I ističe da dova sadrži to da u dovi poslanika sallallahu alaihi ve sellem traži od Allaha subhanahu wa ta'ala putem njegovog zadovoljstva da ga zaštiti od njegove sržbe. Ovim potvrđuje da je sržba od Allaha subhanahu wa ta'ala.
Znači da Allah subhanahu wa ta'ala kad kažnjava, da isto tako to njegovom voljom i htjenjem. Zato moli Allah subhanahu wa ta'ala da sa onim s čim je zadovoljan zaštiti od onoga sa čim nije zadovoljan. Moli Allah subhanahu wa ta'ala s oprostom da ga zaštiti od kazne. Isto tako moli Allah subhanahu wa ta'ala da ga zaštiti Allah subhanahu wa ta'ala od onoga što od njega dođe od kazne. Što znači da se sve događa Allahovom odredbom subhana. Fa in kila kejfe yuridu Allahu amran vala yardahu vala yuhibbuhu. Ako bi neko rekao kako Allah nešto subhanahu wa ta'ala hoće a nije zadovoljan s tim i ne boli to. Va kejfe yashauhu va yukavinuhu va kejfe yastemio iradetuhu lahu va bugduhu va karahijetuhu. Pa kako da bude spojena Allah subhanahu wa ta'ala, znači njegova žela i preziranje toga. Kila hada su'aluhu veladi iftaraka nasu li ajlihi firqa va tebajena turukuhum va akvaluhum. Zbog ovoga pitanja mnogi su se razišli i nastale su mnoge od sekti. Fa'alam anna al murada nav'an muradun li nafsihi wa muradun li gajrihi. Fal muradu li nafsihi matlubun mahbubun li zatihi wa ma fihi min al khayri wa huwa murad iradat al ghayat wal maqasid wal murad li ghayrihi qad la yakunu maqsudan lil murid wa la fihi maslahatun lahu bin nadar ila dhatihi wa in kana wasilatan ila maqsudihi wa muradihi fa huwa makruhun lahu min haythu nafsuhu wa dhatuhu murad lahu min haythu iqda'uhu wa idaluhu ila muradihi fayajtami'u fihi al amrani bughduhu wa iradatuhu wa la yatanafayan لاختلاف متعلقهما وهذا كالدواء الكريه إذا ألم التناول له أن فيه شفاءه وقطع الأدوية المتآكل إذا ألم أن في قطعه بقاء جسده وكقطع المسافة الشاقة إذا ألم أنها توصل إلى مراده ومهبوبه بل الآكل يكتفي في إثار هذا المقروه وإرادته بالظن الغالب وإن خفيت عنه عاقبته فكيف بمن لا يخفى عليه خافيته. Kaže, pojašnjava ovo pitanje da Allah subhanahu wa ta'ala da želi nešto što prezire. Da je to po pitanju toga da Allah subhanahu wa ta'ala nešto u biti prezire, znači ono što je nevaljalo jalla ja'nuhu svojim bićem nije zadovoljan tim. Znači da to u biti njegovo je Allah subhanahu wa ta'ala ne želi. Ali kad je u pitanju odnos na drugoga nekoga, a to je da Allah subhanahu wa ta'ala nešto odredi od zla, znači da Allah subhanahu wa ta'ala daje za mogućnost da na prvi pogled nešto što preziremo i smatramo ružnim, na koncu to daje djela koja će dati hajr i dobrotu. To pojašnjava kao primjer, kad je čovjek bolestan, a zna treba da uzme lijek koji mu na prvi pogled djeluje, da ga prezire, teško mu pada, ali na koncu ako zna da će mu to biti uzrok izliječenja, uzjeći će to. Tako je Allah subhanahu wa ta'ala što je odredio zlo, da bi, kad neko čini zlo, pa kako ćemo vidjeti kasnije, da nije borbe za zlo, ne bi bilo džihada na Allahovom putu. Jer kad ima zlo, onda ima neko da se bori protiv tog zla. I na prvi pogled, znači Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan tim zlom, ali konačno ima nagrada za one koji se bore za dobro i na takav način Allah subhanahu wa ta'ala znači spaja svoju htjenje da je stvorio nešto što je nevaljalo, jer ima posljedice koje nosi sa sobom nešto što je od veće koristi od toga. Fahuwa subhanahu yakrahu shay wa la yunafi dhalika iradatahu li ajli ghayrihi wa kawnuhu sababan ila amrin huwa habbu ilayhi min futihi. Nam Allah subhanahu wa ta'ala prezire nešto, ali to znači nije suprotno tome da Allah subhanahu wa ta'ala je to učinio uzrokom za nešto što Allah voli subhanahu wa ta'ala. A to je da se čovjek bori protiv tog zla. Min dhalike, ennahu khalaqa iblisa, alladhi huwa madatu lilfasadi ladjana wal aman. Iz toga jeste i stvaranje iblisa la'anatullahi alayhi, Allahovo proklestvo na njega, koji je uzrok fesada i nereda i iskrivljavanja vjerovanja, wal itiqadati wal iradat. وهو سبب لشقاوة كثير من العباد إبليس لعنة الله عليه يؤذركم سبق نسرش يمنوغي يضربوا وعملهم بما يغضب الرب تبارك وتعالى إجيلا كويا تشيني كويا الله نولي وهو السائي في وقوع خلاف ما يحب الله ويرضاه إبليس تشيني ونوش تو الله نولي سبحانه وتعالى ومع هذا فهو وسيلة إلى محاب كثيرة للرب تبارك وتعالى أي يكوتو سبجيني أن يؤذركم da Allah subhanahu wa ta'ala mnoge zavoli zbog toga. Tarattabat ala khalqihi wujuduha ahabba ilayhi min adamiha. Minha annahu tudharu lil ibadi qudratu rabbi ta'ala ala khalqil
متضادات المتقابلات، فخلق هذه الذات التي هي أخبث الذوات وشرها، وهي سبب كل شر في مقابلة ذات جبريل التي هي من أشرف الذوات وأطهرها وأزكاها، وهي مادة كل خير. فتبارك خالق هذا وهذا، كما ظهرت قدرته في خلق الليل والنهار والداء والدواء والحياة والموت والحسن والقبيح والخير والشر، وذلك من أدل دليل على كمال قدرته وإزته وملكه وسلطانه. فإنه خلق هذه المتضادات وقابل بعدها بباد وجعلها محل تصرفه وتدبيره، وخل الوجود عن بعدها بالكلية تعطيل لحكمته وكمال تصرفه وتدبير مملكته. ويصنع الله سبحانه وتعالى ستوري إبليس لعنة الله عليه koji je uzrokom svakog zla i koji od onih koji zavodi mnoge i čini nesretnim, a istovremeno je stvorio Džebraila alejselatu vesselam od najprijatnijih stvorenja koje je Dželešenu stvorio. Tako je stvorio Dželešenu dobro i ružno, bolest i zdravlje, bolest i lijek, život i smrt. Kaže, u stvaranju tih kont na prvi pogled suprotnosti jedno drugima upravo jeste hikma stvoritelja subhanahu wa ta'ala i dokaz njegovog potpunog savršenstva u stvaranju. ومنها ظهور آثار أسمائه القهرية مثل القهار والمنتقم والعدل والدار والشديد الإقاب والسريع الحساب. Jer u tome se upravo ogledaju i njegova svojstva savršenosti koja se ogledaju u tome, u njegovim dobri, u njegovim savršenim imenima, kao to da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji je pravedan, onaj koji žestoko kažnjava, onaj koji brzo obračunava, وذي البطش الشديد والخافض والمدل، ونايكوي بونيجاوا. وفي هذه الأسماء والأفعال كمال لا بد من وجود متعلقها وتيم سويست ما يستر سورشنستو ستوريت الله سبحانه. ولو كان الجن والإنس ولا طبيعة الملائكة لم يظهر أثره هذه الأسماء. هذا سوسوي لودي ستورني كو ملكي نجي دانيما يغريها عند أبي أوا سويست الله سبحانه وتعالى نبي نجي نبي ne bi Allah subhanahu wa ta'ala imao koga kažnjavati. Zato je mudrost, to je stvorio i blisa lanetu rade. ومنها ظهور آثار أسمائه متدمنة لحلمه وعفوه ومغفرته وستره وتجاوزه عن حقه وإتقه لمن شاء من عبيده. فلولا خلق ما يكره من أسباب المفدية إلى ظهور آثار هذه الأسماء لتعطلت هذه الحكم والفوائد. وقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا بقوله: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون ويستغفرون فيغفر لهم سبحانه. Isto tako od njegovih imena koja podsjećaju na oprost i samilost Allaha subhanahu wa ta'ala prema svojim robovima, da je on taj koji oprašta. Navodi hadis Muhammada sallallahu alaihi wa sallam da je rekao: لو لم تذنبوا, u predaji لو لم تذنبوا, stvoritelja subhanahu wa ta'ala, kad vi ne bi griješili, لذهب الله بكم, Allah bi vas uništio, وَلَجَاءَ بِقَوْمٍ يُذْنِبُونَ, pa bi došao sa narodom koji griješi, وَيَسْتَغْفِرُونَ, i traži oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa im oprašta. Znači, fi hadihi hikmatullahi azza wa jal, da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio i dobro i zlo i ostavio čovjeku meydan, da svako može da se natječe u dobro ako želi, a istovremeno otvorio vrata onima koji žele da slijede krivi put, da zarade svojim rukama, tako da na sudnjem danu budu sami uzročnici svoje kazne. Wahada hikmatuhu subhana, to je Allahov hikmet u stvaranju ljudi i pravo njihovo na stvaranju čovjeku slobode da odabere dobro i zlo. I zato kada su meleki rekli Allahu subhanahu wa ta'ala kod stvaranja čovjeka: zašto da stvaraš čovjeka? نعم قال ربك للملائكة إني جاهل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ذات ستوريتي تو أنك أخويتي فساد جينيتي وتفسيره لسو ملكي نوستو جينا كويسو بريته دوشيني لفساد ركلي ذات ستوريتي يوش نكو أخويتي جينيتي فساد الله سبحانه وتعالى قصني قياشنا داي بدوشيو شوية كذا دا دا إذا مداو نتشغاش توني نزنيو إذا الله سبحانه وتعالى وستوران يسيستورين فيها حكمة إبرادة. Allah kad kažnjava i ostavlja nekoga u kufru, to je pravedno subhanahu wa ta'ala. Allah nikoga nije prisilio na kufru. Zato moramo pojmiti Allahovu odredbu da je u njemu hikmetullahi azza wa jalla. Allahova potpuna mudrost. I znači da je ostavio čovjeku pravo izbora da izabere vjerovanje ili nevjerovanje. Zbog toga je stvorio i džennet i džehennem,
فهذا حكمة الله تو الله حكمة الله سنبيت أدرك جغا يجيني وتاقو على سمو قرز ميشا مورد وكوشتي لو سفاران يدرد يبيا بسقو قاية يست حكمة الله عز وجل فهو الخالق الله سبحانه وتعالى koji je savršen, nema nikakva svojstva manjkavosti za razliku od nas koji smo manjkavi, ali Allah nam otvara mogućnost da se uzdižemo ka dobru i da se čuvamo greha i da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su na pravom putu, a to jeste svrha stvaranja čovjeka, da robi Allahu jednom i da se bori protiv iblisa i onih koji navode krivi put. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da reči budu meni i vama od koristi, da nas inšallah učini od onih sljedbenika sretni koji će činiti djela koje Allah voli, biti sretni i ovoga i onoga svijeta u pokornosti stvoritelju subhanahu. Ako neko pitanje bez rečeno, pročteno, inšallah, ćemo pravo. Jazakallahu khairan, ti Allah povećam tu blagodat. Jazakallahu khairan. Ja bi ovdje samo ako može nešto dopunio, da osjetim da je kod neki šuba ušla, da te Allah nagradio je jako jasno predavanje. Kaže se, Allah Jelešanuhu je po šarijatu dao svim ljudima uputu iz milosti. Nije bio obavezan. Iz milosti dao uputu. Po šarijatu svim ljudima želi dobro i da obznanio šta je dobro, a šta je zlo. A po kaderu ne biva tako. Po kaderu ko upravo sloboda volje je ta što će biti odgovornost. I onaj ko odabere je zabludu, Allah mu olakšava put do džehennema iz pravednosti i milosti. A ko odabere put dobra i put istine, Allah mu olakšava put do dženeta i milosti. I ovaj dokaz iblisa je upravo dokaz Allahove milosti, jer stvorio ga je kao vjernika i Allah jedini znao što je unutar njega, da ima u njemu oholosti, i Allah ga iskušava, ima pravo da iskušava, i kad ga je iskušao i nije pao na seždu, kaže, jesi li se to uzoholio o iblisu, zašto mi nisi pao na seždu, jesi li se to uzoholio, kaže, ja sam bolji od njega, mene si stvorio od vate, njega si od vate. I Allah Jelšanuhu ga nije natjerao upravo ovo predavanje, što ga nije natjerao, nego on probrao svojom voljom zabludu i kufr, i Allah ga iz pravednosti vodi i upravo iz milosti mu dao čak dobu mu uslišao do sudnjeg dana roka. Tu se vidi Allahova milost. Allah kad uputi nekoga, znači pravednog uputi, kad ostavi nekoga u zabludi, pravednog ostavi u zabludi. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala nikome neće učiniti nepravdu. Sadaka laži. Maša Allah. Nema Allah subhanahu za uputu, inša Allah. Zašto za uputu? Sreći. Da li se ljudi koji iz dobre riječi kufra smatraju kafirom? Zavisi, ako je neko svjesno izgovorio riječi kufra, znajući, znači tako može biti kafirom. Ali ako neko izgovorio i činio djelo kufra, iz neznanja i džehla, znači dužnost da ga upozorimo, pojasnimo mu to neznanje njegovo. Podučimo ga. Pa ako ga podučimo, onda možemo reći da nije da kafir. Zabakala. Na, jer jedno je reći djelo je kufra, a drugo je reći on je nevjernik. Nekad čovjek iz neznanja čini djela kufra. Na. Maša. Ima konkretno djelo kufra koje imaš? Pa, jedan kad dolazim na vešu, kad sam nešto razgovaro, da slušim koji često obsluju to. Na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيما جرت قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أشوي نشط يقرأ. تراجع الله سبحانه وتعالى غزاشتي في الشيطان أفرق لجوا. الشيطان زود يدود. أنو اسمه أخرج إنه يرني سما. مجرم بيدة تديال كفر أي دود نفوق قرن الله سبحانه وتعالى. أشي دود اسمه راع قواتي. أشي إذا اسمه دودا. دفرجي ريمونه وشط الله سبحانه وتعالى مرجي. أنا يرني كذا شيء نمرم بريسل في دبيري. Sve ćemo učiniti da ga spriječimo u kufru koliko smo u mogućnosti. Moramo znati da Allah u odredbi, znači da neke ljude koliko god, oni će činiti djela, da trebamo izazivati da svjesno činje kufru. Da mi ne budemo uzrokom, a nevjernici se pokazuju svojim djelima i riječima. Ja, ja dobro. Osjeća se prijatnost Zerzova, osjećam da duže, kad se nastavlja družiti sa ovim, Allah subhanahu wa ta'ala uljepšava ljepotu vjere i imana u srcu. Ovi su drsovi neminovnost u mjesečinima. Jer ovo je Allahova milost, da Allahov din saznajemo, proučavamo. Kad su muslimani se tako okupljali, Allah subhanahu wa ta'ala nam je srca otvarao da volimo dobra djela. Ovakav sat vremena od akšama da djeci je kratko, čovjeka uzdiže da njegova duša lebdi i želi pokornost Allah. Zato kroz drsove, kroz proučavanje dina, naš iman se povećava.
tvoje potreba i moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da dne bereket i hajir, a u istraživanju, traganju za uputom, Allah otvara kasne.